Hristos vaskrse! Hristos vaskrse! Evo dana koji stvori Gospod, obradujmo se, uzveselimo se u njemu. Vaskrs je najvažniji hrišćanski praznik, Vaskrs je centar našeg bogoslužbenog crkvenog kruga godišnjeg i praznik koji osmišljava celokupan naš život i naše postojanje na ovoj planeti. Bog nas je stvorio, doveo nas iz nebića u biće i darovao nam život i nije ostavio čoveka da propadne, da ostane u smrti, nego je poslao svog Sina jedinorodnog Isusa Hrista, i koji je postao čovek i koji je stradao na krstu i koji je razapet, a koji je vaskrsao i pobedio smrt. I time svima nama darovao život večni. Danas smo se okupili ovde u ovoj crkvi Svetog Dimitrija da proslavimo zajedno Vaskrs koji se slavi 7 dana, cijele ove svetvene sedmice. Svaka služba je vaskršnja služba, kao i ona nedeljna, tako i ova danas u svetli utorak, tako i sutra i sve do svetle subote. Svaki dan je Vaskrsenje Hristovo i slavimo ga 7 dana jer je najvažniji hrišćanski praznik. A još veća radost za nas ovde koji smo se okupili je to što smo, eto, posle 20 godina prisustva crkve u ovoj ustanovi, smo prvi Vaskrs proslavljamo ovde u ovome svetome hramu, posvećenom svetom velikomučeniku Dimitriju, čija je izgradnja počela pre nekih 15 meseci i blagoslovom naše vladike Isihija, ali željom i blagoslovom prethodnih episkopa ove eparhije, vladike Lavrentija Šabačko-Valjevskog tada, koji je blagoslovio da ovde u ovoj ustanovi postoji kapela posvećena Svetom Savi, a tada uz odobrenje Ministarstva pravde, to je Uprave za izvršenje krivičnih sankcija i tadašnjih upravnika, je počela ovde misija crkve u ovoj ustanovi i ovo već 20 godina traje, tako da ove godine je jubilej u ovoj ustanovi 20 godina postojanja crkve, a eto, imamo tu radost da baš na taj jubilej obeležimo tako što ćemo i prvi Vaskrs proslaviti ovde u ovom svetom hramu, posvećenom velikom mučeniku, svedoku Hristove vere, svedoku Hristovog vaskrsenja, Svetom Dimitriju, koji je kao mlad čovek, a ustanova je za mlade ljude, okrenuo se prema Hristu i promenio svoj način života i postao hrišćanin i dao svoj život za Hrista. Tako da blagoslov naše vladike, kao što sam rekao, Isihija pre 2 godine, 15 meseci konkretno je počela ovde izgradnja i mnogi dobri ljudi koji su osetili da je potrebno da u ovom ustanovi postoji ova crkva su nam izašli u susret i odazvali se na naš poziv da ovde izgradimo hram i kada jedan čovjek pokaže dobru volju, dobrota se širi onda na sve strane, tako i sećam se dana kada sam razgovarao sa našim braćom u Hristu ovde u Valjevu, sa gospodinom Acom Lučićem i sa bratom Živojinom, vlasnicima 2 firme u Valjevu, PCTEL i Beton gradnja, odmah su njih dvojica bukvalno, odmah su se odazvali pozivu i ušli u ovaj projekat ovde i dali svoj prilog za izgradnju i odmah se ta njihova ljubav počela da širi na sve i ono što je mnogo bitno da je u toj izgradnji učestvovala celokupna naša zajednica crkvena, društvena zajednica, gradska, ovi zaposleni ovdje, svi oni koji su čuli da se gradi hram su pritrčali i pomogli. I tako time pokazali da smo svi mi zajedno crkva, da mi svi činimo crkvu, svi koji smo kršteni u ime Oca, Sina i Svetoga Duha, pripadamo crkvi Hristovoj i mi smo ti koji činimo telo Hristovo i tako i osjećaj taj da pripadamo toj crkvi je doveo do toga da se ovaj hram izgradi i ako Bog da ove godine i završi i da bude i osvećenje ove godine ovoga svetoga hrama i da se u njemu služi kao i danas liturgija, jer liturgija je projava Carstva nebeskog na zemlji. Ova liturgija koju danas služimo u ovoj ustanovi je ista kao i ona liturgija koja se služi u hramu Vaskrsenja Hristovog u Valjevu ili u hramu Svetog Save u Beogradu ili u bilo kojoj ustanovi, bilo kom mestu, bilo kojoj zemlji, delu zemlje gde se služi liturgija, ona je ista kao i ova ovde. Jer Hristos je rekao gde su 2 ili 3 sabrana u moje ime, tu sam ja. Hristos je danas ovde nevidljivo s nama, Duhom svojim svetim, On je s nama ovde u crkvi, On je prisutan tu među nama i zato se pozdravljamo, Hristos je među nama i odgovaramo jeste i bit će. I zato se sjedinjemo s Hristom u svetoj tajni pričešća i pokazujemo da smo jedno. Neka bi dao Bog da vi, mladi ljudi i vi svi koji ste ovde trenutno u ovoj ustanovi, proslavljate Vaskrs u svojim hramovima, u svojim parohijama, u svojim manastirima tamo gde živite,
da tamo nađete svoje mjesto u svojoj crkvi i po izlasku iz ove ustanove da slavite Boga tamo gdje budete živjeli, ali da ponesete iz ove crkve ovdje veru u Hrista, da osjetite Hrista u srcu svome, da osjetite ono što je Sveti Dimitrije osjetio u srcu svome kada je odlučio da svoj položaj, svoj status društveni ostavi i da krene za Hristom, jedinim spasiteljem sveta. I to je uradio kao mlad čovjek, a mogao je da ima i karijeru, mogao je da ima i uspjehe u vojsci koju je služio, svašta je mogao da ima, ali kao i Sveti Sava, naš Rasko Nemanjić je izabrao put drugačiji, teži put, trnovitiji put, ali put blagosloveniji, put lepši, zato što put koji čuva čoveka u nama, ono zašto nas je Bog stvorio, to je da budemo ljudi. To je Sveti Sava izabrao, to je izabrao Sveti Dimitrije, to izaberite i vi, da budemo ljudi, to je svi mi, da izaberemo da budemo ljudi, da, kao što je govorio naš patrijarh Pavle, čuvenu rečenicu, kratku, ali punu istine, punu ljubavi, samo 2 reči govore sve, budimo ljudi. Eto, to je ono što vam želim, što želim svima nama na ovaj veliki praznik Vaskrsenja Hristovog, da osjetimo Hrista u srcu svome, da ga prihvatimo i da tu ljubav prenesemo kad izađemo odavde u svoje porodice, svoje zajednice i da i mi činimo dobra dela, da širimo dobra dela, da se ne zadržavamo samo jedni na drugima, nego na ta dobra dela širimo dalje, kao što sam pomenuo dvojicu ljudi koji su, kada smo počeli izgradnju, svoju ljubav i svoja dobra dela proširili na nas, a poslije na sve druge ljude i ta ljubav ne može da se zaustavi. Tako neka hvala Bogu, hvala svima onima koji su ovdje, službi za tretman, službe obezbeđenja i našem upravniku ovdje, Kristijanu, svima hvala na svoj, da kažem, podršci i na svoj želji i trudu i radu oko ove svetinje i najprije našem episkopu Isihiju koji je sve ovo blagoslovio i bez čije blagoslova sve ovo se ništa ne bi nadesilo. Najbolje hvala Bogu i vaskrslome Gospodu našem Isusu Hristu koji je pobedio smrt i ovome svetu život darovao. Amin.